Poštovani gledalci, počinje dnevnik, moje ime je Ivana Jović. Pogledajmo najpre najvažnije vesti za danas. Kompanija Jumko iz Vranja predstavit će svoje proizvode na 9. međunarodnom sajmu naoružanja i opreme Partner 2019. u Beogradu. Biblioteka Bora Stanković u Vranju obeležava značajan jubilej 140 godina od osnivanja, tim povodom otvoreno novo zavičajno odeljenje i održana svečana akademija u Domu vojske u Vranju. Povodom Svetskog dana izbjeglica u prihvatnom centru za migrante u Vranju održane sportske igre. Dinamo posle istorijskog plasmana u Superligu ispao kroz baraž u niži rang. Klub malog fudbala Vranje spasio se iz padanja iz prve lige. U petak promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i ređom pojavom kratkotrenih pljuskova i grmljavine. Najviša dnevna temperatura od 28 do 32 stepena. Usluzi Leon Marketi. Mi brinemo o vašem kućnom budžetu. Mi smo vaše dobre i najbolje komšije. Vaši Marketi Stanković. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić saopštio je danas da sa 99% sigurnosti može da kaže da sastanka u Parizu neće biti. Mislim da Albanci nisu spremni da razgovaraju ni o čemu važnom, da su na poseban način želeli da pošalju poruku Nemcima i Francuzima da nisu Evropljani ti koji treba da rešavaju kosovski problem, rekao je Aleksandar Vučić gostujući na televiziji Pink. A gost emisije Moj grad, koja se emituje sredom na našoj televiziji, bio je direktor vranjskog preduzeća Komrad Zoran Dimitrijević, koji je najavio da će Vranje dobiti novu regionalnu deponiju do 2023. godine. Opširnije u prilogu koji sledi. Ako ja se danas sa mojim saradnicima konsultovao, evo možda prva ekskluziva za vas, mi smo već u nekoj fazi izvodljivosti, kako to kažu ove ljudi koji se bave tim uslugama oko izrade deponije. Mi ćemo imati sastanak u Ministarstvu građevine, infrastrukture i saobraćaja i radi se o tome da ćemo 2023. godine, znači Vranje ušlo u taj projekat te regionalne deponije, znači 2023. godine imat ćemo novu deponiju na lokaciji Metris, koja će biti po prostoru 4 puta veća od ove. Ova sadašnja je nekih 3,6 hektara površine. Ona je 2002. godine počela sa radom. Danas je 2019. Ali je produžen rok zato što se dobro upravljalo? Da, produžen je rok i ona, iskreno verujte, da može da bude u funkciji još nekih par godina, to je 3-4 godine, više od toga ne. Znači, nama se taj tajming taman uklapa. Kad budemo završili sa ovom deponijom, krećemo sa puštanjem u rad te nove deponije. Projekat je jako vredan, jako skup projekat. To ne radi grad Vranje, nego to radi Republika Srbija sa finansijerima iz, to su, pretpostavljam, ne znam ni ja par pojedinosti, da vas sad ne kažem, da su to međunarodne finansijske institucije koje će uložiti sredstva. I ono što je bitno, želimo da ova deponija bude... Hoće da se uključi i ostale opštine kao budući korisnici? U projektu je predviđeno da se uključi sve opštine. Ceopštinski okrug? Da, ceopštinski okrug, da, koliko tih opština ima. Neće biti to ono karaktera morate ili neka sila, svako će u tome pronaći svoj interes i mislim da će to biti jako, jako lepa investicija za grad Vranje i za Pčinski okrug. Kompanija Jumko iz Vranja predstavit će se na 9. međunarodnom sajmu naoružanja i opreme Partner 2019. koji će biti održan u Beogradu od 25. do 28. juna. Na štandu ovog tekstilnog proizvođača biće izložene vojne i policijske uniforme i zaštitna balistička oprema iz proizvodnog programa.
Sajam partner održava se na Beogradskom sajmu svake druge godine, krajem juna, pod pokroviteljstvom Ministarstva odbrane Republike Srbije. Cilj manifestacije je predstavljanje naoružanja i vojne opreme sa svih strana sveta, složenih artiljerijskih i raketnih sistema, savremenog streljačkog naoružanja i municije, borbenih oklopnih vozila, elektronske opreme, lakih aviona, novih radara, raznih trenažera, zaštitne balističke opreme, borbenih patrolnih čamaca. Očekuje se da će ovogodišnja manifestacija premašiti rezultate prethodne manifestacije održane 2017. godine. Današnjim saopštenjem za javnost, gospoda iz pokreta slobodnih građana je prevazišla sebe u mizantropiji i patološkoj mržnji prema Srpskoj naprednoj stranci i svemu onome što ona oličava i predstavlja. Ono što se moglo naslutiti jučerašnjim neosnovanim optužbama i kritikama, današnjim kvazi odgovorom na naše saopštenje se u punoj meri može konstatovati teži oblik njihovog šizofrenog političkog diskursa, kaže se u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, koje prenosimo u celosti. Ona gomila koještarija i paušalnih i nestručnih ocena rada lokalne vlasti od strane stručnjaka iz pokreta slobodnih građana, nas iz Srpske napredne stranke podseća na čuvenu izreku američkog predsjednika Abrahama Lincolna: bolje ćutati uz rizik da vas svi smatraju budalom, nego progovoriti i otkloniti svaku sumnju u to. Mada nema sumnje u to da je vaš predsjednik veliki humanista i čovjekoljub, i to je dokazao nebrojeno puta. Spisak je neiscrpan, ali radi javnosti ćemo podsjetiti šta je sve ovaj srpski Martin Luther King izjavio i uradio. Upoređivao je predsjednika svoje države s Adolfom Hitlerom, vređao predsjednicu parlamenta gospođu Maju Gojković i premijerku gospođu Anu Brnabić, nazivao ih fuksama i generalno vređao sve žene. Ne smemo zaboraviti njegove tvitove u kojima je poručivao da ćemo okriti na grobove današnjih najviših funkcionera Srbije, a također ovih dana pokušava i da manipuliše osmacima koji polažu prijemne ispite za upis u srednje škole kako bi ih zloupotrebio u političke svrhe. Spisak svih humanističkih i altruističkih ispada ovog glumca na privremenom radu u politici je gotovo neiscrpan i ovdje ćemo stati. I nećemo mnogo zamerati dotičnom, a to ćemo pripisati raznim dozvoljenim i nedozvoljenim supstancama, navodi se još u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju, koji se oglasio saopštenjem za javnost. Što se tiče samsijade, ali i gulašijade, pihtijade i još drugih manifestacija koje grad podržava, očigledno da niste shvatili suštinu, a pre svega našu želju da očuvamo autentične tekovine našeg kulturnog i istorijskog nasljeđa i stare, skoro zaboravljene vrednosti našeg naroda. Malo više čitajte lokalne strateške dokumente, kao na primjer brend strategiju grada Vranja i plan razvoja kreativnih industrija u gradu Vranju, koji smo usvojili na Skupštini grada. Možda nešto i naučite. Ali izgleda da vam je više draža literatura, kako preuzeti vlast u Srbiji mimo izbora i podrške naroda u 100 lekcija. Taj film, gospodo, nećete gledati. Vidimo se na izborima sljedeće godine. Naravno, ako uspete da prikupite dovoljno potpisa građana, stoji u saopštenju Gradskog odbora Srpske napredne stranke u Vranju. Ministarstvo unutrašnjih poslova raspisalo je konkurs za upis 600 polaznika Centra za osnovnu policijsku obuku, na koji se zainteresovani mogu prijaviti do 8. jula 2019. godine. Za potrebe policijske uprave u Vranju konkurs je raspisan za 5 polaznika. Pravo učešća na konkursu Ministarstva unutrašnjih poslova imaju državljani Republike Srbije koji imaju prijavljeno prebivalište na teritoriji Srbije najmanje jednu godinu neprekidno pre dana podnošenja prijave na konkurs i prijavljeno prebivalište na teritoriji organizacione jedinice za koju se raspisuje konkurs. Kandidat mora imati završenu srednju školu u četvorogodišnjem trajanju ili završene osnovne strukovne, odnosno osnovne akademske studije Kriminalističko-policijskog univerziteta. Neophodno je da nema manje od 18, a više od 24 godine starosti do dana zaključenja konkursa, odnosno da nema više od 27 godina starosti ukoliko je reč o kandidatima koji su svršeni studenti Kriminalističko-policijskog univerziteta. Također, kandidat mora da posjeduje i važeću nacionalnu vozačku dozvolu za upravljanje motornim vozilom B kategorije, zatim da ne postoje bezbednosne smetnje u skladu sa Zakonom o policiji i da ispunjava kriterijume zdravstvene, psihološke i fizičke sposobnosti za zasnivanje radnog odnosa u Ministarstvu unutrašnjih poslova na radnom mestu u statusu ovlašćenih službenih lica.
Prijava na konkurs sa dokumentacijom podnosi se policijskoj stanici po mestu prebivališta kandidata. Tekst i bliže uslove konkursa možete naći na sajtu Ministarstva unutrašnjih poslova i Centra za osnovnu policijsku obuku. Danas su osmaci polagali test iz matematike u okviru završnog ispita. Maturanti su juče rešavali kombinovani test, a u ponedeljak test iz maternjeg jezika. Zbog krađe testa, osmaci test iz matematike nisu polagali utorak. Završni ispit u Srbiji polaže oko 69.400 đaka. Na osnovu uspeha iz 6., 7. i 8. razreda, đaci mogu da osvoje najviše 60 bodova, a sa male mature 40 poena. U srednjim školama i ove godine ima više mesta nego budućih srednjoškolaca. A povodom obeležavanja jubileja 140 godina od osnivanja javne biblioteke Bora Stanković u Vranju, otvoreno je novo zavičajno odeljenje u prostorijama ove obrazovne ustanove. Na otvaranju odeljenja prisustvovali su zaposleni u biblioteci, rukovodstvo grada Vranja, kao i mnogi ljubitelji knjiga. Danas je u prostorijama biblioteke Bora Stanković obeleženo 140 godina od formiranja poznate Vranjske čitaonice, a tim povodom je i otvoreno novo zavičajno odeljenje koje posjeduje bogat fond dokumenata, slika, rukopisa, retkih knjiga i izdanja iz davnih vremena. Učešćem na konkursu i zahvaljujući sredstvima Ministarstva kulture i informisanja odobren je projekat, a sredstva su uložena u Vranjsku biblioteku Bora Stanković. Danas smo otvorili ovo odeljenje. U osnovi nije u pitanju samo ideja, nego je u pitanju čitava jedna strategija kako da unapredimo kulturni život grada i dakle bolje promovišemo i afirmišemo kulturu i tradiciju Vranja i juga Srbije. S obzirom da novo doba nameće i nove izazove u eri digitalizacije, smo potpuno spremni da naš bogat fond digitalizujemo i damo na uvid javnosti, dakle novim istraživačima, kulturnim posjednicima, da bolje sagledaju našu tradiciju i kulturu i da iz nje crpe energiju i inspiraciju. Sve biblioteke liče jedna na drugu, ali se razlikuju po zavičajnim fondovima, po zbirkama. Mi ih imamo i poklonjene zbirke i za ostavštinu koju smo otkupili od porodice Vlajnac. Ima preko 3000 knjiga i to naslova, a inače preko 3500 ima sigurno duplih primeraka. Prigodnim govorom prisutnima se obratila i zamjenica upravnika Narodne biblioteke Srbije, Dragana Milunović. Samo pitam ja vas, u koji smo program zabasali, u koji lepi privid, svet se nevjerovatnom brzinom ne pomera. Digitalni ples, to zbilja zvuči logično i moderno, ali ja se ponovo pitam, bez namere da kvarim igru, postoji li konzervacija koja nam garantuje večnost, ako nije upisana u neku javnu biblioteku, nalik ovoj u kojoj se sada kladimo? Ne bih nikoga da plašim, osim sebe. Govorim kao pisac kome je u krajnjoj liniji sasvim svejedno da li piše na laptopu ili zašaljenim percem iščupanim iz gušćeg ili anđelskog krila. Čestitam biblioteci ovaj vredan jubilej. Čitaonica u Vranju otvorena je 20. juna 1879. godine. Od 1991. godine biblioteka koja nosi ime po najpoznatijem Vranjancu Bori Stankoviću, nakon 140 godina od osnivanja, nije samo mesto za čitanje i obrazovanje, već i centar mnogih kulturnih dešavanja. Obeležavanje jubileja 140 godina od osnivanja biblioteke Bora Stanković nastavljeno je svečanom akademijom u Domu vojske u Vranju, koje su prisustvovale mnogobrojne zvanice. Ovo je bila prilika da se dodele povelje zahvalnosti institucijama i kolektivima, kao i zahvalnice najaktivnijim čitaocima. Svečanoj akademiji u Domu vojske povodom jubileja 140 godina od osnivanja biblioteke Bora Stanković prisustvovali su predstavnici institucija, lokalne samouprave i mnogobrojni građani. Direktor Vranjske biblioteke Zoran Najdić za ovu ustanovu je rekao da je duša grada i kapija budućnosti. 20. jun 1879. Besumnje zauzima značajno mesto u viševekovnoj istoriji Vranja. Tada je naš grad dobio čitaonicu koja je za 140 leta rada postala pravi svetionik znanja i kulture. Svetionik koji generacijama i generacijama Vranjanaca osvetljavao put znanjem i koji je bio i ostao stecište najpoznatijih književnika, onih ljudi koji su dolazili u naš grad i ovdašnjem stanovništvu otvarali nove vidike. Zamenik gradonačelnika Vranja Nenad Antić čestitao je zaposlenima jubilej i podsjetio da grad podržava rad biblioteke, kao i na to da je ponovo otvoren ogranak u Vranjskoj banji. Bezmalo vek i po kasnije, javna biblioteka Bora Stanković je moderna i savremena ustanova kulture
u kojoj se novim saznanjima napajaju Vrnjanci svih uzrasta i generacija. Tome svakako doprinosi i bogat knjižni fond i raznovrsno sadržaja koje se nudi, počev od književnih večeri, susreta, tribina, izložbi do radionica i filmskih festivala i druženja. Ispred ambasade Sjedinjenih Američkih Država u Beogradu obratila se Susan Platt, komercijalni ataše, istakavši dobru saradnju s obzirom na to da je američki kutak osnovan 2005. godine i funkcioniše u prostorijama biblioteke. Iste godine, 1879. Kraljevina Srbija je otvorila generalni konsulat u Njujorku, a 3 godine kasnije Beograd i Vašington će uspostaviti zvanične diplomatske veze. Ja sam danas tu kao predstavnik ambasadora Scotta, koji vas je posetio početkom ove nedelje. Ambasador mi je zamolio da vam prenesem njegove najtoplije pozdrave i veoma mu je žao što nije danas ovde sa nama. Nije slučajno to što se početak bibliotekarstva u Vranju podudara sa prvom godinom života u slobodi. Mišljenja je Dragan Hamović, posebni savjetnik ministra kulture. I u drugim varošima Srbije ranije oslobođenim, nakon obnove ili gradnje crkve i škole, osnivana su čitališta u ime preke potrebe da iz azijatske tmuše što pre izađemo na svetlost prosvećenosti, koju smo dosegli još u zlatnim nemanjičkim vremenima. Daroviti i senzibilni pojedinci ne rastu na neobrađenom tlu. Tako nije slučajno ni što je prvi srpski moderni roman i jedan od najboljih ostvarenja ove vrste uopšte poteka upravo u mestu koje pamti gradsku kulturu od srpsko-vizantijskih vekova, a ne u Beogradu koji roman o sebi dobija nakon pojave nečiste krvi. Ovom prilikom dodeljene su povelje zahvalnosti institucijama i kolektivima kao i zahvalnice najaktivnijim čitaocima. U ime nagrađenih obratio se Dragan Mininčić. Želim da svom rodnom gradu poklonim svoju biblioteku, deo svoje biblioteke od 1000 knjiga koje sam dobijao sa posvetama, da to ostane kao celina mom gradu. Uspeću verovatno pokloniti sva prva izdanja Bore Stankovića i prvi zapis o Vranjskoj banji iz 19. veka. U kulturno-umetničkom delu programa učestvovao je hor muzičke škole Stevan Mokranjac, a prigodan program izveo je i glumac Goran Sultanović sa svojim kolegama. Đavo mi daje u ruke mač, da sečem smeh, sejem plač. Kroz naplatnu rampu NAIS proteklog vikenda prošlo je oko 64.000 vozila. Saobraćaj je pojačan, ali iako je počela sezona godišnjih odmora, zadržavanja nema, kažu u javnom preduzeću Putevi Srbije. Na naplatnoj stanici NAIS stanje redovno. Iako su godišnji odmori počeli, gužvi zadržavanja nema i prolazi se bez problema. Vozači su strpljivi, a slično je kaže na drugim naplatnim rampama i čitavom autoputu. Sasvim ok za vožnje. Samo u početku je malo bilo od Beograda, dalje nema, sasvim normalno. Nije mnogo strašna situacija, nema previše automobila kako u ovo doba godine može da bude. Odlično je, za ovo vreme je fino, nema gužve. Na naplatnoj stanici NAIS otvoreno je 7 kanala za naplatu iz Beograda ka Nišu i 4 suprotnog smera. Proteklog vikenda prošlo je oko 64.000 vozila, što je za oko 9% više nego u istom periodu prošle godine. Na naplatnoj stanici Niš zadržavanja nema, iako je saobraćaj već sada pojačanog intenziteta na putevima u Republici Srbiji. Javno preduzeće Puteva Srbije, odnosno sektor naplate putarine, je blagovremeno izvršio pripremu i organizaciju rada pre letnje sezone, što znači da su svi kanali za naplatu putarine i distribuciju kartica u funkciji 24 sata bez pauze. Gužve smanjuje i korišćenje sistema elektronske naplate koji je poslednjih godina sve popularniji. U odnosu na isti period prošle godine, broj vozila koja koriste ovu uslugu povećan je za 18%.
Elektronska naplata putarine omogućava korisnicima da kroz naplatnu stanicu prođu bez zaustavljanja. Ovaj najsavremeniji, najefikasniji i najisplativiji model plaćanja omogućava korisnicima da uštede svoj novac, a pre svega svoje vreme. Pojačan saobraćaj na Naisu očekuju u prvoj nedelji jula. Zatvaranjem sistema naplate putarine na autoputu E75 deonica Doljevac-Preševo nije ugrožena bezbednost učesnika u saobraćaju, saopštilo je javno preduzeće Putevi Srbije. Svi učesnici u saobraćaju koji se kreću u smeru od Niša ka Leskovcu i žele da se isključe na petlju Leskovac-Centar, isključit će se na prethodnu petlju Leskovac-Sever, dok će oni koji se kreću iz smera Preševa i žele da izađu na istu petlju, isključiti na naplatnoj stanici Grdelica. Vozači koji žele da se isključe sa autoputa na petlju Bujanovac-Sever, a kreću se iz smera Niša, isključit će se na naplatnoj stanici Vranje, dok se oni koji idu iz smera Preševa isključuju na naplatnoj stanici Bujanovac-Jug. Učesnici u saobraćaju koji se kreću iz smera Beograda, idu prema Doljevcu, Brestovcu, Gadžinom Hanu i Bojniku, isključivaće se na petlji Niš-Jug. Saobraćaj iz smera Preševa ka Doljevcu, Brestovcu, Gadžinom Hanu i Bojniku odvijeće se preko petlje Niš-Jug ili Leskovac-Sever. Povodom Svetskog dana izbjeglica u prihvatnom centru za migrante u Vranju održane su sportske igre pod motom "Imam pravo da se slobodno igram sa drugom decom". U prihvatnom centru za migrante u Vranju danas u povodom Svetskog dana izbjeglica održane sportske igre za decu migrante i decu iz Vranja pod motom "Imam pravo da se slobodno igram sa drugom decom". Obzirom da je naša organizacija partner UNHCR-a u Srbiji, radimo sa decom i mladima u Vranju, Bujanovcu, Nišu, Pirotu i u drugim mestima. Odlučili smo da danas u Vranju organizujemo igranje bez granica za decu iz prihvatnih centara u Vranju i Bujanovcu, kao i za decu iz Vranja. Obzirom da u svetu je trenutno oko 70 miliona raseljenih zbog ratova, da je negde oko 20 miliona izbeglica, a da su 50% deca izbeglice, naš moto danas je "Imam prava da se slobodno igram sa drugom decom". Deca koja su bila podeljena u 4 ekipe nadmetala su se u 10 različitih igara. Imamo dve kategorije od 7 do 10 i od 11 do 14 godina. U svakoj kategoriji imamo po dve ekipe, imamo nagrade za pobedničke timove, ali je glavni cilj u stvari druženje, smeh, radost, naročito zato što je sad počeo i letnji raspust, tako da deca imaju više vremena i želimo da oni nastave da se druže kako su se i do sada družili u školama Svetozar Marković i Radoje Domanović. Mi želimo da i preko leta deca ostanu u kontaktu i da dobiju priliku da se igraju. Grupa za decu i mlade Indigo iz Niša je partner UNHCR-a u Srbiji i rade sa decom u Vranju, Bujanovcu, Nišu i Pirotu. U maloj sali Galerije Narodnog muzeja u Vranju u petak 21. juna biće otvorena retrospektivna izložba grafike autora Danisa Fejzića. Fejzić je rođen 1973. godine u Bosni i Hercegovini. Na Akademiji likovnih umetnosti u Sarajevu diplomirao je 2001. godine u klasi profesora Dževada Hoze. Na istoj akademiji je magistrirao 2011. godine kod istog profesora da bi 2017. uspešno odbranio doktorsku disertaciju na Internacionalnom univerzitetu Novi Pazar. Više puta izlagao samostalno, učesnik je brojnih izložbi u zemlji i inostranstvu. Takođe, bio je i predavač na više međunarodnih konferencija. Zaposlen je na Akademiji likovnih umetnosti u Sarajevu, odsek grafika. Trenutno obavlja funkciju predsjednika Udruženja likovnih umjetnika Bosne i Hercegovine. Navodi se u pozivu Narodnog muzeja u Vranju. Izložba će biti otvorena u 19 sati. A najavljeno isključenje struje koje je planirano za danas odlaže se za sutra, saopštili su iz Vranjske elektrodistribucije. Zbog radova na elektroenergetskim objektima bez napajanja električnom energijom u petak 21. juna ostaće sela Mečkovac, Balinovac, Suvi Dol i Ćukovac. Meštani ovih sela neće imati struju u periodu od 10 do 14 časova sa prekidima.
Dinamo je posle istorijskog plasmana u Superligu ispao kroz baraž u niži rang. Klub malog fudbala Vranje se kroz dvomeč sa Zufom iz Bujanovca spasio ispadanja iz prve lige. Fudbalski klub Dinamo i klub malog fudbala Vranje imali su vrlo slične sezone u šampionatu Super i Prve lige Srbije. Oba debitanti u najvišem rangu, Dinamo prvi put u istoriji, a Vranje kao povratnik. Dinamo, nažalost, ljubitelja fudbala u Vranju nije uspeo da sačuva status superligaša, dok je fudbalerima malog fudbala to uspelo kroz dvomeč baraža za opstanak sa Zufom iz Bujanovca. U prethodnoj sezoni Dinamo je sa velikim ambicijama ušao u takmičenje Prve lige Srbije. Dovedeno je dosta igrača, napravljen je sastav koji može da odgovori zadatku, a to je bio plasman u Superligu. Vranjski klub je bio jesenji prvak i glavni kandidat za plasman u elitu srpskog fudbala. To je i ostvareno na kraju prošle sezone, jer je Dinamo uspeo da osvoji drugo mesto iza novosadskog Proletera i da se plasira u Superligu. Proleter je osvojio 65 boda, dok je Dinamo imao 2 boda manje iz 20 pobjeda, 3 remija i 7 poraza. Debitantska sezona u Superligi bila je istorijska za Dinamo i za ceo fudbal u Vranju, ali ona nije bila kako se očekivalo. Ređali su se porazi, pa je Dinamo posle 30 odigranih utakmica bio pretposlednji sa 20 bodova, sa samo 5 pobjeda, 5 remija i 20 poraza. Lošije rezultate imao je samo 16. Zemun sa 2 boda manje od Dinama. Formirana je grupa u play-outu u kojoj su klubovi preneli polovinu svojih bodova i u kojoj su se borili još 7 kola za opstanak. Pored Dinama u play-outu su igrali Radnik iz Surdulice, Spartak iz Subotice, Mačva iz Šapca, Zemun, Voždovac i Rad iz Beograda i Bačka iz Bačke Palanke. U ovoj mini ligi Bačka i Zemun nisu uspeli da izbore opstanak, dok je Dinamo morao u baraž sa Inđijom. U dvomeču za opstanak vranjski tim nije uspeo da ostane u ligi, jer je u Inđiji poražen sa 3-0, dok je u Vranju rezultat bio 2-0 za Dinamo. Tako su u Superligu ušla 3 drugoligaša, TSC, Inđija i Javor, dok su 3 superligaša Dinamo, Bačka i Zemun ispali u drugu ligu. Slično je bilo i sa klubom malog fudbala Vranje, samo što je epilog bio povoljan. Povratnik u elitu srpskog malog fudbala Vranje igrao je tokom sezone dosta promenljivo. Znalo se za reorganizaciju, smanjenje liga u malom fudbalu, pa je ulog bio veći. Vranje je na kraju sezone nekako uspelo da se domogne 9. mesta sa osvojenih 28 bodova iz 9 pobjeda, 1 remija i 12 poraza. To 9. mesto je garantovalo učešće u baražu za opstanak u ligu sa drugoplasiranim timom druge lige, a to je bio Zufo iz Bujanovca. Iz prve lige su ispali Ivanjica, RB i Smederevo. Vranje je bilo bolje od Zufa u oba meča i izborilo je opstanak u ligi. U drugom baražu Jastrebac iz Blaca je pobedio SAS iz Zrenjanina i on je osigurao opstanak u ligi. U novoj sezoni će Dinamo igrati drugu, a Vranje prvu ligu Srbije. Tak promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i ređom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavine. Vetar slab do umeren severni, u zoni padavina povremeno jak. Jutarnja temperatura od 16 do 21 stepen, najviša dnevna od 28 do 32 stepena. Republički meteorološki zavod izdao je saopštenje na pljuskove sa gradom koje je na snazi sve do 25. juna. U subotu biće pretežno sunčano i malo toplije sa ređom pojavom pljuskova. U nedelju i početkom sledeće sedmice očekuje nas pad temperature, pljuskovi i grmljavina. Još jednom pogledajmo najvažnije vesti. Kompanija Jumko iz Vranja predstavit će svoje proizvode na 9. međunarodnom sajmu na oružanje i opreme Partner 2019. u Beogradu. Biblioteka Bora Stanković u Vranju obeležava značajan jubilej 140 godina od osnivanja, tim povodom otvoreno novo zavičajno odeljenje i održana svečana akademija u Domu vojske u Vranju. Povodom Svetskog dana izbjeglica u prihvatnom centru za migrante u Vranju održane sportske igre.
Dinamo posle istorijskog plasmana u Superligu ispao kroz baraž u niži rang. Klub malog fudbala Vranje spasio se iz padanja iz prve lige. U petak promenljivo oblačno sa dužim sunčanim intervalima i ređom pojavom kratkotrajnih pljuskova i grmljavine. Najviša dnevna temperatura od 28 do 32 stepena. Poštovani gledaoci, ovim završavamo dnevnik. Hvala vam na pažnji, ostanite uz naš program. Prijatno veče.